U ovome videozapisu donosimo vam inspiritativnu priču koja će, nadam se, uljepšati vam dan. Misteriozna fotografija od Bobija Kloske. Ovaj događaj dogodio se na sveučilištu Notre Dame, gradu Indijani u Sjedinjenim Državama. U sklopu kampusa nalazi se bazilika pod nazivom Bazilika Svetog Srca. Vrlo blizu nalazi se replika Lurdske špilje koja je izgrađena 1896. Tu špilju redovito posjećuju studenti i mnogi drugi posjetitelji. Ljudi tu dolaze moliti, meditirati, zapaliti svijeću. Ovo mjesto smatraju svetim. Pravo čudo je to što je tokom izgradnje te špilje otkriven prirodni izvor. I tako je 2016. godine Bobby Kloski prisustvovao svetoj misi u Bazilici Srca Isusova. Ta nedjelja je bila vrlo hladna, počeo je padati snijeg. Po završetku mise, Bobby je na trenutak odlučio otići ispred špilje pomoliti se. Zaustavio se. Bio je ganut prizorom. Molio je unatoč vremenu. Izvukao je svoj mobitel i odlučio fotografirati. Primijetio je kako mu je baterija na 42%. Čim je uslikao fotografiju, mobitel se odjednom iznenada automatski ugasio. Bobby se vraća kući. Navečer se sjetio kako je fotografirao špilju i odlučio je pregledati fotografiju. A onda na fotografiji uočava pravo čudo, misteriju. Otkriva bijeli oblak iznad učenika koji moli. Fotografiju odlučio objaviti na Facebooku. Iznenadio je svojim prijatelja koji su mu se obratili, pisavši kako ih je fotografija dirnula do suza. Ova njegova fotografija postaje vrlo brzo viralna. Dok druge njegove objave na Facebooku skupe oko 20 pregleda, ovo je buknula. Jedna prijateljica Photoshopom je približila fotografiju i dobila ovaj prikaz, te tvrdi na slici je djevica Marija i drži Isusa. Ali evo izjave Bobija Kloska, koji je fotografirao ovu fotografiju. U jednoj emisiji rekao je: u životu imao sam stalnu vezu s djevicom Marijom. Bez nje mislim da bih napustio Krista. Tješila me kad sam bio mlad, kad sam bio u očaju, kad sam prolazio kroz boli života. Nekoliko puta jasno sam shvatio da je intervenirala kako bi me vratila Isusu. Činilo mi se kao da ju znam čuti kako mi govori: učini što god ti on kaže. Shvatio sam da sam napustio Krista, to bi bila najgora odluka u mom životu. Ali nisam ga napustio zahvaljujući njoj. Marija me uvijek njemu vraćala. Odlučio sam da ću joj postati vrlo odan u životu. Dakle, što da kažem u ovoj fotografiji? Tražio sam objašnjenje. Tražio sam racionalno objašnjenje. Mislio sam možda je ovo, ali znam. Na ovoj fotografiji mislim da je to ona. Djevica Marija organizirala ovaj trenutak. Htjela je da baš ovako ispadne ova fotografija. Da posjeti svijet da je sa nama. Da je molitva važna, da nas ona održava. Kolike su šanse da ovo pahulja na slici, da se pojavila u točno u tom položaju i formirala oblak baš iznad učenika koji moli. Kolike su šanse da je moj mobitel uslikao tu fotografiju i odjednom se iznenada ugasio. Kolike su šanse da tisuće ljudi na slici govori da vide moju majku, da vide majku Mariju sa djetetom. Ali iznad svega, zašto ljudi plaču na ovu fotografiju? Ovo je djelovanje djevice Marije. I reći ću ti, ona je htjela da i ti vidiš ovu sliku. Ovo nije slučajno. Ona te zove. Sve što mislite o ovoj slici meni u redu. Svatko sam putuje i odabere svoj put. Molimo se svi jedni za druge. Bog te čuva, Bobby Kloska.
Neka ova fotografija ojača tvoju vjeru u Boga. Neka te nebo vodi i nadahnjuje na bolje. Opet ću vam reći, kad biste znali koliko vas ljubim, plakali biste od sreće. Koliko je blagoslova u ovim riječima. To su najnježnije i najtoplije riječi koje je kraljica mira uputila svakome od nas u Međugorju. Gospa je u toj poruci rekla: Draga djeco, pružam vam svoje ruke prema vama. Ne bojte se prihvatiti ih. One vam žele dati ljubav, mir, pomoći vam u spasenju. I zato, djeco moja, primite ih. Ispunite moje srce srećom. Ja ću vas povesti prema svetosti. Put kojim vas vodim je težak, pun iskušenja i padova, ali bit ću s vama i moje ću vas ruke držati. Budite ustrajni da bismo se na kraju puta svi zajedno u radosti i ljubavi mogli držati za ruke mog sina. Pođite sa mnom, ne bojte se. Opet ću vam reći, kad biste znali koliko vas volim, plakali biste od sreće. Prepustimo se Gospinom izljevju dobrote i ljubavi. Ona je uvijek s nama i uvijek kaže: Ja, majka, sve vas ljubim. Kad ti je teško, ne plaši se. Gospa kaže: Ja te ljubim. I kad si daleko od mene i moga sina, ja te ljubim. Podsjećamo na snažnu Gospinu poruku koju je dala 25. ožujka 1992. kada nas je pozvala da živimo njezine poruke. Draga djeco, danas vas više nego ikad pozivam da živite moje poruke, da ih provodite u djelo. Došla sam k vama da vam pomognem. I zato vas pozivam da promijenite svoj život. Pošli ste krivim putem, putem propasti. Kad sam govorila, obratite se, molite, postite, pomirite se. Vi ste te poruke shvatili površno. Počeli ste po njima živjeti, ali ste ih brzo napustili jer vam je to bilo teško. Ne, draga djeco, kad je nešto dobro, morate u tome dobru ustrajati, a ne misliti: Bog me ne vidi, ne čuje me, ne pomaže mi. I tako ste se radi svog bijednog probitka udaljili od Boga, od mene. Željela sam od vas učiniti oazu mira, ljubavi i dobrote. Bog je želio da vi svojom ljubavlju uz njegovu pomoć činite čuda i tako dajete primjer drugima. Zato vam kažem, Satana se poigrava s vama i s vašim dušama. A ja vam ne mogu pomoći jer ste daleko od mog srca. Zato molite, živite po mojim porukama i vidjet ćete čuda Božje ljubavi u svom svakdanjem životu. Hvala vam što ste se odazvali mom pozivu. Gospa kaže: Put kojim vas vodim je težak, pun iskušenja i padova, ali bit ću s vama i moje ruke će vas držati. Ustraj u dobru i kad je teško. Budi ustrajan do kraja, da bi se na kraju puta svi zajedno u radosti i ljubavi mogli držati za ruke Isusove i Gospine. Pođemo njezinim putem i ne bojmo se. I neka nas ova rečenica vodi kroz dan. Kad biste znali koliko vas volim, plakali biste od sreće.